Zbog izuzetno loših vremenskih prilika koje su vladale većim dijelom marta, sve planirane poslove u bašti nismo mogli odraditi. Snježne i kišne padavine su se smjenjivali, a drugu polovinu marta karakteriše vrlo niska temperatura koja je onemogućila nastavak radova u bašti. Ukoliko nismo stigli rasaditi lukove, sada je krajnji trenutak da rasadimo crveni, ljubičasti i bijeli proljećni luk. To treba uraditi što je moguće ranije. April je i zadnji mjesec kada možemo zasijati grašak, čija vegetacija isto tako ne smije doći u period velikih vrućina, jer ćemo imati znatno manje mahuna. Sada treba zasijati mrkvu, peršun, cveklu, celer, paštrnak i praziluk. Sjetvu rukole, aromatične salate ja preporučujem obaviti negdje na kraju bašte, jer to je vrsta povrća koja se sama rasijava godinama na istom mjestu. Ako tokom marta nismo stigli rasaditi krompir, sredina aprila je idealna za njegovu sadnju. Zemlja je tada već temperature oko plus 10 stepeni Celzijusa i ukoliko je krompir naklijan prije sadnje, on će vrlo brzo se pojaviti iznad zemlje. Dosta baštovana je krompir zasijala u toku marta, međutim poslije sadnje došlo je do hladnog perioda. To krompiru u principu ne smeta, međutim za taj hladni period se odlaže početak njegove vegetacije, tako da nismo praktično dobili ništa. U isto vrijeme imat ćemo mladi krompir i od krompira koji zasadimo sada u aprilu kada su povoljnije vremenske prilike. Tek krajem aprila, ukoliko vremenske prilike budu uobičajene, a to znači da je temperatura vazduha preko plus 20 stepeni Celzijusa i zemljište je toplo preko plus 10 stepeni Celzijusa, možemo krenuti sa sjetvom boranije ili pasulja, te tikvica i eventualno krastavaca. Krastavci su izuzetno toploljubivo povrće, tako da je vrlo upitno da li će i krajem aprila moći početi direktna sjetva u zemljište. Ono što ja preporučujem je proizvodnja rasada krastavaca i bolje je sa rasađivanjem rasada krenuti u maju, jer u aprilu može biti i niskih temperatura i kasnih mrazeva, a to krastavci svakako ne mogu podnijeti. Isto tako polovinom aprila najbolje je zasijati rasad lubenica i dinja. Njihova sadnja je apsolutno sigurna ukoliko se obavi u prvoj polovini maja, a do tada će rasad dostići potrebnu veličinu i bez bojazni ga rasađujemo u bašti na zato pripremljenim gredicama. Inače, veći dio povrća treba praktikovati saditi na povišenim gredicama, jer tako dobijamo vodopropusno zemljište. Znači, na klasičnim lejama može doći do zadržavanja vode, a uglavnom sve vrste povrća ne podnose stajaću vodu i pravo rješenje je povišena gredica. Na povišenim gredicama i zemljište se brže zagrijava, tako da ćemo na početku sezone imati ubrzan rast povrća. Naravno, za ljetnih mjeseci mora se svo povrće navodnjavati. Kako je to moguće u malim baštama? Isto sada treba isplanirati gdje ćemo koju vrstu povrća saditi, jer poznato je da se neke povrtlarske
kulture ne podnose. A nasuprot tome pojedine povrtlarske kulture vole blizinu nekih drugih vrsta povrća i u takvim slučajevima oni bolje napreduju. Isto tako u bašti treba rasaditi i aromatično bilje koje štiti povrće od štetnih insekata poput nevena koji je odlična zaštita od biljnih vaški. Kadifice sprečavaju oštećenje korijena od nematoda, a dragoljub recimo privlači korisne insekte poput bubamara. Na više mjesta u bašti možemo rasaditi blitvu ili celer koji važe za sakupljače smrdibuba. Naime, te vrste povrća privlače smrdibube i najlakše ih je sa tih stabljika jednostavno otresti u neku koficu sa vodom. U prvoj polovini aprila već možemo rasađivati rasad ranog kupca u bašti, pošto on podnosi temperaturne oscilacije, a može se krenuti i sa rasađivanjem kelerabe. U aprilu svakako treba zasijati još jedan turnus spanaća. Njega je najbolje sijati u više turnusa jer ima relativno kratku vegetaciju, a čim dođu ljetne vrućine on je veoma sklon formiranju cvjetne stabljike. U tom slučaju listovi postanu gorki, nisu više za upotrebu i zato ga treba sijati u etapama. Zasijana tokom marta sada je u fazi nicanja, ali se ona može sijati i u prvoj polovini aprila. Svakako treba iskoristiti za sjetvu crvene rotkvice koja ima izuzetno kratku vegetaciju i ne podnosi vrućine. Ovo je crvena rotkvica zasijana tokom marta i još jedan turnus će biti zasijan u aprilu i do kasne jeseni. Više crvenu rotkvicu nije preporučljivo sijati jer za velike vrućine ona samo može formirati izdužen i neukusan korijen. Tokom aprila treba zasaditi ili zasijati direktnom sjetvom zelenu salatu. To je vrlo zahvalno povrće u združenoj sadnji sa lukom ili paradajzom. Trebaju sijati i rasađivati u etapama. Za ljetnih vrućina isto tako ona vrlo brzo formira cvjetnu stabljiku, a koristimo je u ishrani sve do zrelog paradajza ili prve berbe krastavaca. U aprilu je sasvim druga priča u porodičnim plastenicima bez grijanja koji su sada puni rasada, a poneko je u plastenike morao skloniti i citruse. Sad koji se drži u plasteniku za sunčanih dana treba izlagati suncu, odnosno iznositi ga negdje u blagu sjenu kako bi se on adaptirao na sunčevu svjetlost. Ukoliko bi ovakav rasad koji nije adaptiran na sunčevu svjetlost rasadili krajem aprila ili na početku maja u baštu, sasvim sigurno bi došlo do oštećenja listova. Već na početku aprila u plastenicima bez grijanja može se krenuti sa rasađivanjem rasada paradajza, a negdje polovinom aprila i sa rasađivanjem rasada krastavaca. April često karakterišu niske noćne temperature, tako da rasađeni rasad kao i rasad koji čeka rasađivanje moramo zaštititi agroplatom. U takvom slučaju nema potrebe da žurimo sa rasađivanjem rasada, jer samo jedan jači mraz može uništiti višemjesečni trud. Da nam se to ne bi desilo, uvijek je najbolje sačekati da prođe period
u kome je moguća pojava mrazeva. Nažalost, prošla su vremena kada smo imali striktnu podjelu na 4 godišnja doba, jer ovogodišnji mart je više priličio jeseni nego početku proljeća. Što se temperature tiče, isto važi i za paprike, tako da njihovu sadnju treba planirati za period kada se temperature ustale na iznad plus 20 stepeni Celzijusa. Svakako moramo pratiti vremensku prognozu.